Opština Stara Pazova svrstava se u lokalitete u kojima se stanovništvo nalazi u stadijumu duboke demografske starosti. Ako uzmemo u obzir da je preko 14.500 ljudi starije od 60 godina, što je više od 22% od ukupnog broja stanovnika. Ovu sremsku opštinu karakteriše negativan prirodni priraštaj, a stopa prirodnog priraštaja posmatrana u desetogodišnjim vremenskim intervalima je u konstantnom opadanju. Ako uzmemo u obzir da u opštini Stara Pazova živi 65.792 stanovnika, onda možemo reći da stanovništvo ove opštine karakteriše gotovo podjednak udeo muškaraca i žena, pa tako 51% stanovništva čine žene, a 49% muškarci. Prema starosnoj strukturi stanovnika dominiraju lica starosti od 40 do 59 godina i lica starosti od 20 do 39 godina. Nešto manje je lica do 19 godina starosti i lica od 60 do 79 godina starosti. Svega 3% stanovništva čine lica starija od 80 godina. U opštini Stara Pazova ima blizu 21.000 domaćinstava, od kojih su najviše dvočlanih, zatim slede četvoročlane porodice, a iza njih su tročlane, dok je najmanje jednočlanih i petočlanih porodica, kao i porodica sa šest ili više članova. U opštini je nastanjeno preko 14.000 porodica, a prema broju dece dominiraju porodice sa jednim ili dva deteta, dok je znatno manje porodica sa troje ili više dece. Prema tipu porodice najviše je bračnih parova sa decom, a znatno je manje porodica u kojima živi samo majka ili samo otac sa decom, dok je najmanji broj vanbračnih parova sa decom. Treba napomenuti da opština Stara Pazova beleži porast sklopljenih brakova za čak 21%. Naime, tokom protekle godine na teritoriji opštine zaključeno je 455 brakova, što je za 84 braka više u odnosu na 2016. godinu. Što se tiče broja penzionera, na teritoriji ove sremske opštine ih ima blizu 12.000, što je 18% od ukupnog broja stanovnika.